mislim, treća prilika. Vi ste bili uključeni unazad nekoliko mjeseci u organizaciji rada izdvojenih vakcinalnih punktova, odnosno organizaciji rada vakcinalnog punkta na zatvorenom bazenu. Vi ste pomagali ekipama doma zdravlja za proces imunizacije, baš teče onako kako je tekao u Pirotu. Mogu da vam kažem da je veliko zadovoljstvo građana Pirota na ono što su radili ekipe doma zdravlja, naravno uz vašu veliku podršku i pomoć, a to je upravo imunizacija građana. To je zvanična statistika, pokazuje da smo mi treća lokalna samouprava po obuhvatu vakcinacije, oko 60% punoletnih građana je u Pirotu imunizovano, gdje smo posle Beograda i Niša najuspešniji u tom. Ovo je treća prilika od ove pošasti koja nas je zadesila, a to je situacija sa koronavirusom, odnosno pandemije koronavirusa. Vi ste treći put ovde. Naravno, menjali su se volonteri, prvi put ste učestvovali za vreme vanrednog stanja kada ste nesebično davali informacije preko call centra najugroženijim građanima grada Pirota, ali učestvovali u samom radu pri štabu za vanredne situacije u distribuciji i pomoći najugroženijim našim građanima. Također, drugog puta ste učestvovali u preko call centra, preko štaba za vanredne situacije u pozivu građana da se imunizuje, odnosno zakazivali ste im termine u onom prvom naletu tokom imunizacije kada su se po 1000 građana dnevno imunizovali.